Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. Pokrenut postupak likvidacije Banke Srpske. Mitinzi i vlasti i opozicije 14. maja u Banja Luci. CIK raspisao lokalne izbore u BiH za 2. oktobar. Derventa, uručeni ključevi stanova za 22 korisnika porodica poginulih boraca i ratnih vojnih invalida. Modrića, prvi kružni tok pušten u upotrebu. SDS i Srpska radikalna stranka Prnjavor, podrška zajedničkom kandidatu za načelnika. Sutra promjenljivo do pretežno oblačno i kiša. Agencija za bankarstvo Republike Srpske oduzela je dozvolu za rad Banci Srpske i pokrenula postupak likvidacije, saznaje portal Kapital. Ovaj portal piše da će nakon što zvanično bude pokrenuta likvidacija sigurno biti isplaćeno 55 miliona maraka osiguranih depozita, jer su to ulozi građana i firmi čiji pojedinačni iznosi ne prelaze 50.000 maraka i čiju isplatu garantuje Agencija za osiguranje depozita. Srcem za Srpsku stop izdaj slogan je SNSD-a sa kojim će izaći na miting 14. maja u podne na Trgu Krajine u Banja Luci, a izdajnicima u ovoj partiji nazivaju i sve one koji budu podržali opozicione proteste na isti dan u isto vrijeme. Vladajuća koalicija okupit će se, kako je danas rekao generalni sekretar stranke Luka Petrović, u cilju izražavanja nezadovoljstva protiv opozicionih izdajnika i podjela. Još nije poznato čiji će protesti zapravo biti održani, jer zakonom nisu dozvoljena dva istovremena okupljanja. Ni jedni ni drugi ne odustaju. Ko dođe na proteste Saveza za promjene, smatrat ćemo ga izdajnikom. Ovako su kratko i jasno poručili danas iz SNSD-a svim građanima kojima je zbog vidno lošeg stanja u Srpskoj palo na pamet da izađu na ulicu. Da li su nezadovoljni ljudi izdajnici? Da li su oni krivi što novca u budžetu za borački dodatak i pomoć za socijalne kategorije nema? Ili su i zato krivi njihovi, kako često kažu, politički neistomišljenici? Onaj ko dođe na protest, smatrat ćemo da podržava izdaju Republike Srpske. Mi imamo istovremenu borbu i sa ekonomskom i finansijskom stabilnošću, iz kojom uspijevamo da zadržimo plate i penzije, da nema otpuštanja radnika. Skandalozno je to što SNSD radi, očigledno u strahu od izražavanja slobodne volje ogorčenih građana, odgovaraju danas iz Saveza za promjene. Predsjednik PDP-a Branislav Borenović poručio je da nema odustajanja od protesta. Sram vas bilo, gospodine Petroviću, sram te bilo, Milorade Dodik, sram vas bilo vi iz SNSD-a, da vi, one koji su davali svoje živote i njihove porodice, članove porodica, nazivate izdajnicima, da vi nazivate borce Republike Srpske, vojske Republike Srpske izdajnicima, da vi nazivate građane koji su nezaposleni, radnike, penzionere. Ali vladajuća koalicija ne može mirno da posmatra to što sprema opozicija. Kažu, njihov miting ima za cilj izražavanje misli protiv podjela nereda, izdaje, prodaje i poniženja. Mi znamo da smo i 2004. godine ustali se i pravili mitinge zbog izdajničke politike, odnosno prebacivanja nadležnosti na BH nivo, i to nas je natjeralo da i danas iz istih razloga pravimo miting za podršku Republici Srpskoj. Saglasnost za održavanje mitinga na Trgu Krajine su, objašnjavaju SNSD-u, već dobili. Ne plaše se da će istovremeno okupljanje dva politička bloka izazvati veće probleme. Ne treba nam ovdje ni SIPA ni OBA da bi održavala mir na ovim ulicama, i mi smo mišljeni da naše institucije mogu da održe proteste u miru. Iz Saveza za promjene podsjećaju da su zahtjev za mirno okupljanje predali 28. aprila, ali im nije jasno otkud SNSD-u saglasnost MUP-a za miting u isto vrijeme održavanja protesta opozicije. Po zakonu nije moguće dobiti odobrenje. Da li je moguće da je MUP dao odobrenje nekome da održi skup
u parku Petar Kočić, kako je rekao generalni sekretar SNSD-a, na metar od skupa gdje treba da mi sa građanima izađemo i kažemo naše. Ministar unutrašnjih poslova Dragan Lukač rekao je da je policija primila dva zahtjeva za održavanje mitinga u Banja Luci 14. maja, te da će eventualno zabranjivanje biti predmet budućih procjena. Ovdje imamo prijavu za dva mitinga istog dana, 14. maja u Banja Luci. Dozvolu za zauzimanje javne površine daje gradska uprava, ne daje ministarstvo unutrašnjih poslova. Mi možemo samo da zabranimo održavanje nekih skupova ako smatramo da može doći do određenih problema, ali to će biti predmet budućih procjena. Ko će biti izdajnik, ko patriota, pokazat će se. Možda su i jedni i drugi probudili i one najuspavanije građane da vide gdje žive i da konačno shvate da nešto mora da se mijenja. Reakcija na najavljene proteste opozicije stiže i od potpredsjednika Narodne skupštine Republike Srpske Nenada Stevandića, inače doskorašnjeg visoko pozicioniranog SDS-ovog kadra. Tvrdi da Mladen Bosić najavom protesta priziva sukobe građana u Srpskoj. Savez za promjene je samopuki izvršilac plana sukoba u Republici Srpskoj, kaže Stevandić, dodajući da kreator tog plana nije iz Srpske. U isto vrijeme kaže da Bosić, koji nema nikakvu odgovornost za Banja Luku i Republiku Srpsku, pokušava da u sukobu uvuče opravdano nezadovoljne građane, da ga započne u Banja Luci, a posmatra iz Sarajeva ili Brčko distrikta. Veoma je bitno reći i to da se protesti vjerojatno organizuju zato da bi se neki poput gospodina Bosića spasili svoga kraha na izborima gdje je procijenio da nema šansu, ili kraha predsjednika SDS-a gdje mu je pozicija ugrožena u zadnjih 15 dana jer je nezadovoljstvo masovno. Stevandić tvrdi da je Bosić dao instrukcije da načelnici opština u kojima je SDS na vlasti finansiraju organizaciju i prevoz učesnika protesta, koji su uglavnom zaposleni u lokalnoj administraciji. Očekivali smo da gospodin Bosić organizuje autobuse za dobrovoljačku, da se nađe napokon u Dobrovoljačkoj, što je 500 metara od njegovog radnog mjesta, i da oda počast tragično pobijenim pripadnicima tadašnje JNA. Potpredsjednik Republičkog parlamenta na kraju zaključuje da je najbolje da narod ne učestvuje na protestima 14. maja u Banja Luci. U Prijedoru je danas održana konferencija za medije Gradskog odbora Srpske demokratske stranke, na kojoj je bilo riječi o medijima na području grada, kao i o predstojećim protestima zakazanim za 14. maj 2016. u Banja Luci. Po riječima Zdravka Torbice, šefa kluba odbornika SDS-a u Skupštini, da je na prošloj Skupštini grada klub odbornika tražio od Skupštine da se izjasni o lokalnim medijima koji su u teškoj materijalnoj situaciji, ali da nije dobio odgovor na to pitanje. Evo, kratko ću na aktuelnu temu, dakle na temu opštih, narodnih, dostojanstvenih, mirnih, ja se nadam i bezbjednih protesta koji stranke za promjene, stranke Saveza za promjene organizuju u Banja Luci. Jutro smo mi u Prijedoru održali svoj štab Saveza za promjene, dakle SDS-a, PDP-a, NDP-a, Srpske radikalne stranke, ima još određenih udruženja, ima određenih strukovnih i udruženja, ima ljudi iz prijedorskih firmi koje su propale, koje još uvijek svoja prava kao što su radi istrag prodaje. Dakle, svi su oni tu negdje okupljeni oko ovoga štaba. Održali smo sastanak i dogovorili se da grad Prijedor treba podržati, zato što bi trebali parku Mladen Stojanović biti uljudno formirani u dostojanstvenu povorku u parku Mladen Stojanović u Banja Luci, potom u 13 sati se održao centralni miting Saveza za promjene, na kome će govoriti, ja se nadam, više ljudi koji nisu vezani za partije. Dušan Berić, poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske, naglasio da predstojeći protesti trebaju biti mirni i dostojanstveni, bez nekih većih tenzija. Srpska demokratska stranka, bez obzira, jednako poštuje sve medijske kuće, međutim, smatramo da u Prijedoru Kozarski vjesnik mora odgovoriti potrebi građana grada Prijedora, a ovakav kakav je danas je nemoguće da može odgovoriti takvoj potrebama grada Prijedora. Mi dobro znamo, i vi svi dobro znate, da jedan grad bez jedne medijske kuće, jedne velike medijske kuće, danas u današnje vrijeme je vrlo teško.
Na kraju su pozvani svi građani Prijedora koji nisu politički opredeljeni da dođu u prostorije SDS-a koje se nalazi iza robne kuće, da se prijave za odlazak u Banja Luku na proteste jer će za sve njih biti organizovan prevoz. Centralna izborna komisija BiH je u skladu sa odredbama izbornog zakona BiH danas donijela odluku o raspisivanju lokalnih izbora u Bosni i Hercegovini koji bi trebali biti održani 2. oktobra ove godine. Za provođenje izbora predviđen je iznos od oko 8 milijuna maraka. Od toga u budžetu institucija BiH planirana su sredstva u iznosu od oko 4 milijuna maraka, a ostatak od 4 milijuna su dužne da u budžetima osiguraju jedinice lokalne samouprave. Izbor za Mostar nije raspisan, ali kako prenose federalni mediji, nije isključena mogućnost da on bude naknadno objavljen shodno dogovoru političkih partija. Dok se jedni bogate, drugi nemaju šta da jedu. Najugroženiji građani plaše se da će ostati bez jedinog obroka koji imaju u javnoj kuhinji koja radi pri Crvenom krstu jer hrane u skladištima nema. Zbog toga su iz ove organizacije apelovali na pomoć svim građanima. Najmanje do sada su se na njihove pozive odazivali političari. Najviše pomažu oni koji najmanje imaju. U Republici Srpskoj sve je više gladnih, neimaština je sve veća. Poput republičkog budžeta, tako su i skladišta Crvenog krsta prazna. Pomoć se slabo pokazala na djelu. Naši političari svakako dobro zarađuju, ali su na testu humanosti pali. Od 83 narodna poslanika u Narodnoj skupštini na zahtjev za pomoć Crvenog krsta u Banja Luci, skoro pa niko se nije odazvao. Svega dva poslanika iz skupštine su se odazvala i dala svoj novčani prilog. Građana ima, uglavnom su to oni koji nemaju i osjećaju sa drugima, oni daju svoj prilog, skroman, ali od srca. Nedostaje nam sve. Osnovne životne namirnice, znači su prioritet, ulje, brašno, šećer, tjestenina, konzervirana hrana i pelene za odrasli, to je ono što nam baš nedostaje. Humanitarni broj 1432 bio je aktivan do kraja aprila. Na ovaj način svi građani su mogli da doniraju po jednu konvertibilnu marku. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik bio je kratak, pa nismo saznali da li je i on okrenuo ovaj broj. Da pozivam sve da pomognu Crvenom krstu. Iz kluba poslanika vladajuće partije kažu da će priteći u pomoć. Šef kluba poslanika Radovan Višković tvrdi da je pozvao humanitarni broj. Čak je bio spreman i da na telefonu pokaže dokaz da je akciju pomogao. Nikakav problem korisnicima javne kuhinje. Ja sam iskoristio mogućnost da sa svog telefona okrenem broj koji ste rekli, a isto tako daćemo i novčanu pomoć ispred kluba SNSD. I ja sam za varijantu da se sve što je moguće sistemski riješi i da niko ne zavisi od ničije dobre volje. Da pomognu spremni su i u SDS-u. Da li broj korisnika javne kuhinje raste, pa onda gradska uprava ne može da iznađe ta sredstva, vjerujem da je i o tome riječ, ali opet, generalno posmatrajući, nekako neshvatljivo da toliki budžet ne može da nađe onoliko izdataka koliko je potrebno za godinu dana kad je u pitanju javna kuhinja. A upravo se broj korisnika povećava. Svakog dana u javnoj kuhinji priprema se 435 obroka. U Banjalučkom Crvenom krstu ističu da gradska uprava mjesečno daje 31.000 maraka, ali da u posljednje dvije godine nisu uopšte uplaćivali sredstva za programske aktivnosti. Mi jesmo u zadnje dvije godine stalno tražili da se poveća i iznos i broj korisnika, jer mi ne određujemo korisnike, nego tu radi Centar za socijalni rad i nemamo sad podatak koliko je njih na nekakvoj listi čekanja, ali ono što znamo je da svaki dan imamo sigurno desetak ljudi koji dolaze i pitaju koji je način da se uključe. Gradonačelnik Banja Luke poručuje da je spreman za dogovor kako bi se omogućila veća pomoć Crvenom krstu. Za svaki novi neki zahtjev uprava ili generalni sekretar Crvenog krsta će doći ovdje i onda ćemo dogovarati. S obzirom da predizborna kampanja slijedi, ne bi začudilo da baš tada svi pohrle da pomognu i uberu koji poen kod birača. Ali kako su nam rekli u Crvenom krstu, takva pomoć iz interesa im nije potrebna. U Derventi je danas upriličena ceremonija podjele 22 stambene jedinice za porodice poginulih boraca i ratnih vojnih invalida od prve do četvrte kategorije. Sredstva za izgradnju obezbijedilo je Ministarstvo rada i boračko-invalidske zaštite, a opština je obezbijedila projektnu dokumentaciju, zemljište i infrastrukturu.
Ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Milenko Savanović i načelnik opštine Derventa Milorad Simić uručili su danas u ovoj opštini ključeve stanova za 22 porodice poginulih boraca i ratnih vojnih invalida od prve do četvrte kategorije. Savanović je naglasio da vlada i institucije Srpske imaju razumijevanja za ovu kategoriju stanovništva s obzirom na značaj i doprinos koji su dali u odbrambeno-otadžbinskom ratu. Ja ću da vas podsjetim da je vlada Republike Srpske u stambenom zbrinjavanju porodica poginulih ratnih vojnih invalida utrošila 147 miliona i 275 hiljada maraka i u okviru toga zbrinuto je 7856 korisnika, od toga je urađeno 3089 stambenih jedinica i nepovratno novčano zbrinuto je 4687 korisnika. Ministar Savanović je napomenuo da je u izgradnju stambene zgrade uloženo 650 hiljada maraka, od čega je učešće opštine u vrijednosti 20% od ukupnog iznosa. Načelnik opštine Derventa Milorad Simić najavio je da će uskoro biti asfaltirana ulica i postavljena ulična rasvjeta oko stambene zgrade koja se nalazi na lokaciji sajmište. On je izrazio zadovoljstvo što se korisnici mogu useliti u nove domove. Mi smo zadovoljni da je ovaj program ispunjen. Jedna porodica koja je umeđu vremenu stekla status, porodice poginule i doselila u Derventu i postala Dervenčanima, oni su riješeni na način, do sljedećeg programa naša lokalna zajednica je obezbijedila njihovo stanovanje. Evo moje čestitke svima dragim ljudima, mojim dragim Dervenčanima, ma oni rođeni na nekom drugom mjestu, oni su Dervenčani, da budu živi, zdravi, da budu sretni u ovim povaskršnjim praznicima. Članovi porodica poginulih i nestalih boraca kao i ratni vojni invalidi kojima su danas uručeni ključevi kažu da su zadovoljni što su nakon godina čekanja ipak ušli u nove stanove. Znači, puno znači i to puno, da je Bog da moglo biti ranije, ali nije. Zahvaljujem svima koji su nam dali te stanove. Pa, znači im puno, zadovoljan sam. Zahvaljujem se boračkoj organizaciji vlade Republike Srpske, boračkoj organizaciji Derventa i ostale drugim vladovim koji su nam svi pomogli. Toliko da more bar koliko na toliko nas utješiti, mada ne znam više što vam rekla. Teško mi pričati. Ovom prilikom ministar Savanović je najavio i da će se voditi aktivnosti da bi bili zbrinuti i oni koji nisu uspjeli da se prijave na konkurs u periodu od 2008. do 2015. godine. Poznata kantautorka Jadranka Stojaković preminula je jučer u Banja Luci nakon duge i teške bolesti. Jadranka Stojaković rođena je 24. jula 1950. godine u Sarajevu, gdje je i počela sa svojom jedinstvenom muzičkom karijerom. Gotovo da nema čovjeka u republikama bivše Jugoslavije koji ne zna njene pjesme "Sve smo mogli mi", "Što te nema" i "Ima neka tajna veza". Ova nekadašnja jugoslovenska zvijezda, a kasnije i uspješna kantautorka i slikarka, živjela i radila u Japanu od 1987. godine. Posljednje dvije godine provela je u Domu za starije osobe Ivan Pavao II. U Banja Luci. Komemoracija povodom smrti Jadranke Stojaković bit će održana u ponedjeljak 9. maja u 11 časova u Narodnom pozorištu u Banja Luci. Jadranka Stojaković bit će sahranjena u Aleji zaslužnih građana na gradskom groblju u Vrbanji istog dana u 14 časova. U Modriči je 21. marta počela izgradnja raskrsnice sa kružnim tokom za saobraćaj, a koja povezuje ulice Berlinsku, Vojvode Stepe Stepanovića, Gavrila Principa i Trg Jovana Raškovića. Radovi na izgradnji su ovih dana završeni i prvi kružni tok u Modriči je i zvanično pušten u upotrebu. Ugovorom je bilo predviđeno da radovi na izgradnji kružnog toka traju 45 dana, ali su iz lokalne uprave Modriča želeli da radovi budu završeni pre vaskršnjih i prvomajskih praznika, pa su radovi završeni pre predviđenog roka, odnosno za 35 dana. Vrednost radova iznosila je 75 hiljada maraka, a finansijska sredstva obezbeđena su iz opštinskog budžeta u okviru programa kapitalnih ulaganja. Postavljena je horizontalna i vertikalna signalizacija i završeno hortikulturalno uređenje, te prvi kružni tok i zvanično pušten u upotrebu. Pozvali smo jednog prevoznika koji ima svoje kamione i jednog prevoznika koji ima autobuse da pored ovog saobraćajnog opterećenja, da kažem standardnog, prvenstveno automobilima, da i oni prođu kroz kružnu raskrsnicu i da na takav način evo ozvaničimo to puštanje raskrsnice u promet. Mi smo tu imali problem ukrštanja jednosmjernih ulica sa nekakvim ulicama koje su dolazile iz nižeg ranga i sa pijace i tako dalje, gdje su imale
obavezu kretanja desno, gdje je uvijek bilo zbunjujuće tu i za vozače i tako dalje, i sa ovim smo mi to riješili. Imali smo problem i taj kamiona koji svakodnevno prolaze prema rafineriji i od rafinerije. Imali smo problem i pijačnim danima, utorkom i petkom, gdje imamo ogromnu gužu na našoj pijaci, isto tako gdje je frekvencija velika bila vozila, i naravno kad su nekakvi sportski događaji, i tu smo imali gužu prema sportskoj dvorani. Evo, sa ovim smo to riješili. Kružni tok ima unutrašnji radijus od 16 metara i saobraćajnu traku od 8 metara, te spada u kružne tokove srednje veličine, ali zadovoljava i sve aspekte vezano za radijus kretanja kamiona, šlepera i autobusa, rekao je Mišić. Prnjavorski vatrogasci na raspolaganju imaju još jedno vozilo. Povodom 4. maja, Međunarodnog dana vatrogasaca, načelnik opštine Prnjavor simbolično im je uručio ključeve kombi vozila za prijevoz vatrogasaca. Radi se o novom vozilu sa 8 mjesta. Vrijednost vozila je 65.000 maraka. U njegovoj nabavci učestvovala je opština Prnjavor sa 10.000 i Vatrogasni savez Republike Srpske sa 55.000 maraka. Marka je Renault tip, trafik izuzetno modern, znači kombi, možda je to najsavremeniji kombi sa svom onom maksimalnom opremom, čak imamo i kameru za vožnju unazad, znači sve ono što je maksimalno bilo moguće poručiti od takvog tipa vozila mi smo poručili i ponuđač, odnosno dobavljač je to ispoštovao. Zajedno sa ovim vozilom prnjavorski vatrogasci raspolažu sa ukupno 7 vozila plus vatrogasna cisterna kao prateće vozilo vatrogasnog društva. Jačanje voznog parka doprinijeće još efikasnijem djelovanju vatrogasaca, poručuju i vatrogasci i predstavnici lokalne uprave. Na ovaj način praktično nastavljamo aktivnosti zajedno sa Republičkim savezom u razvijanju prije svega protivpožarne zaštite na području opštine Prnjavor kroz profesionalnu vatrogasnu jedinicu, a ono što je veoma bitno, veoma je bitna stvar da želimo da i vatrogasno društvo, koje je dobrovoljno društvo, nastavi da egzistira, da nastavi da se razvija i u nekom smislu da bude jedna potpora i podrška profesionalnoj vatrogasnoj jedinici. Osim ovoga, vatrogasci u planu imaju nabavku još jednog vozila u toku ove godine vrijednosti 300.000 maraka. U toku 2016. znači tekuće godine smo dobili 250.000 novih sredstava od Saveza za nabavku jednog navalnog vatrogasnog vozila novog kapaciteta 5.000 zapremina, znači cisterne, sa jednom pumpom koja ima pogon od kardana, znači samog vozila, i to je prvi put da ćemo imati vozilo 300.000 maraka, znači i opština će učestvati sa 50.000 maraka. Tako da ćemo sa nabavkom ovog vozila zaokružiti kompletno potrebu vatrogasne jedinice što se tiče, znači, tih materijalnih sredstava. Osim nabavke vozila, vatrogasci u planu imaju i rješavanje smještajnih kapaciteta za vozila i ostalu opremu koja im je neophodna za rad. Predsjednici opštinskih odbora Srpske demokratske stranke Siniša Gatarić i Srpske radikalne stranke Milorad Kondić potpisali su danas sporazum o podršci SDS-ovom kandidatu za načelnika opštine Prnjavor na predstojećim lokalnim izborima. Ime kandidata biće poznato 29. maja na Skupštini SDS-a. Na dan kada su u BiH raspisani lokalni izbori, predsjednici opštinskih odbora dvije partije u Prnjavoru SDS-a i Srpske radikalne stranke potpisali su međustranački sporazum. Cilj sporazuma je da zajednički podrže kandidata za načelnika opštine Prnjavor, koji će sasvim izvjesno biti iz redova Srpske demokratske stranke. Njegovo ime biće poznato 29. maja na Skupštini SDS-a. Srpska radikalna stranka i Srpska demokratska stranka su stranke koje imaju jasan program. I iz tog njihovog programa, kao logična posljedica, proizilazi i potpisivanje ovog sporazuma. Ovaj sporazum je dodatno, pored tih programskih sličnosti, utvrđeni nečim što se zove minuli rad. U proteklom periodu mi smo bili zajedno, u proteklom periodu smo napravili niz projekata koji su od dobrobiti za opštinu Prnjavor. I u Srpskoj radikalnoj stranci kažu da im je čast što prvi potpisuju sporazum sa SDS-om. U obe stranke dosadašnju saradnju ocjenjuju korektnom i bratskom, ističu političko jedinstvo i očekuju pobjedu na lokalnim izborima. Nama radikalma je prvenstveno bitno da pomognemo svom narodu i zato idemo sa SDS-om, jer smatramo da su korektni i u ovim teškim uslovima kakvi su do sad bili i šta se dešava sve i u svijetu, a posebno kod nas na opštini našoj Prnjavor, koja smo kažnjenička opština. Čast nam je da smo prvi, pozvani smo prvi, to nam je drago, znači da je naša saradnja bila lijepa, korektna i nadam se da će biti još bolja.
U SDS-u ističu da je ovim dvijema strankama, osim sličnih programskih ciljeva, zajednički rad u proteklom periodu. Kao zajednički uspjeh ističu završetak projekta Povelić, dva izgrađena vrtića, dvije škole, osnovnu Branko Ćopić i muzičku, spomenik za pale borce u gradu, asfaltiranje pet ulica, prve metre asfalta u Gornjim Vijačanima, uređenje kruga Doma zdravlja, proširenje dnevnog centra Neven. Mještani opštine Petrovo, ali i šire regije, pokrenuli su veliku humanitarnu akciju kako bi prikupili sredstva neophodna za liječenje Zorice Katanić iz Petrova, samohrane majke trogodišnjih blizanaca. Zorica je oboljela od invazivnog karcinoma i nakon operativnog zahvata i 8 hemoterapija, neophodan joj je nastavak liječenja u inostranstvu. Neophodno joj je i 50.000 evra. Agonija Zorice Katanić, mlade samohrane majke trogodišnjih blizanaca, započela je u oktobru prošle godine kada joj je dijagnostifikovan karcinom jajnika. Uslijedio je operativni zahvat u UKC-u Republike Srpske u Banja Luci, a potom i 8 hemioterapija. Međutim, bolest nije zaustavljena. Karcinom je metastazirao. Stanje je trenutno tako da postoji taj recidiv, te metastaze koje naše zdravstvo, nažalost, nema mogućnosti liječenja. Posredstvom nevladine organizacije Otvorena mreža, na čijem čelu je dr. Radmir Čehajić-Batko, kompletna medicinska dokumentacija poslata je u specijalizovane zdravstvene ustanove u Španiji i Francuskoj. Za sada je stigao odgovor iz Španije da Zoricu prihvataju na liječenje sa veoma dobrim prognozama za izlječenje. Rekli su da za mene spasa ima, međutim, taj spas naravno traži, ima svoju cijenu s obzirom da naše osiguranje to ne snosi. Ovim putem molim ljude da mi koliko mogu i svojom voljom i svojim sredstvima koliko mogu pomognu s obzirom da se radi o iznosu od 50.000 eura. Porodica Katanić zavijena je u crno prije 2 mjeseca kada je nakon kratke bolesti preminuo Zoricin mlađi brat Zoran, otac dvoje djece starosti od 3 i 6 godina. Sina sam izgubio prije 2 mjeseca. Ćerka je liječena, nije izliječena, moram je slat vani na liječenje. Pa uz dobru volju ljudi mislim da ću uspjeti da pomognem da bar ovo dijete spasim. Porodica, prijatelji, rukovodstvo opštine Petrovo zajedno su pokrenuli veliku akciju prikupljanja novčane pomoći. I pokazalo se da se toliko ljudi podiglo da pomogne, da mi pruži podršku, da me podigne i vjerujte mi da mi je srce kao planeta, ponosna sam i na ljude, zahvalna sam. Vraćam se, nadam se, kao pobjednik. Da se Zorica svojoj porodici, a prije svega svojim sinovima Luki i Andreju, vrati kao pobjednik, pomažu mnogi. To je pokazao i odziv na humanitarni koncert koji je organizovalo kulturno-umjetničko društvo Milovan Gajić Petrovo. Prepuna sala Doma kulture pokazala je ogromnu podršku Zorici, ljudskost, humanost, ljubav, razumijevanje, saosjećajnost, ljudsku veličinu. Međutim, da bi se prikupilo 50.000 evra, neophodna je pomoć šire zajednice. Zato je za sve koji žele pomoći Zorici Katanić otvoren tekući račun kao i račun za uplate iz inostranstva, a svi detalji mogu se pronaći na Facebook stranici Pomozimo teško bolesnoj majci blizanaca. Međuopštinska organizacija slijepih i slabovidih osoba Doboja održala je izbornu skupštinu. Članovi ove organizacije ukazali su i na probleme sa kojima se osobe sa oštećenim vidom danas suočavaju. Brojni su problemi sa kojima su suočene osobe sa oštećenim vidom. Jedan od glavnih problema je taj što je Međuopštinska organizacija slijepih i slabovidnih iz Doboja tokom poplava od prije 2 godine ostala bez prostorija za rad. Imaju obećanje od lokalne vlasti da će taj problem biti riješen. Nedostatak poslovnih prostorija za nas praktično znači da smo u nemogućnosti da funkcionišemo, ni da obavljamo osnovne usluge koje treba da pružamo našim članovima, niti naš klub može da radi, tako da smo zapravo blokirani. Naš rad je skoro pa blokiran. Naravno da su potrebne prostorije tamo da se organi
upravljanja, da tako kažem, održavaju svoje sjednice i dogovaraju provođenje određenih aktivnosti. Savez slijepih sa svoje strane je svakako intervenisao u mjeri u kojoj je on mogao to da uradi. Ovo udruženje broji 140 članova sa područja 7 opština Dobojske regije. Od tog broja samo njih desetak je zaposleno. Jedan od rijetkih koji radi je Zoran Simić. On je pokrenuo vlastiti biznis. Radim, imam servis bicikala, prodaju guma i rezervnih dijelova za bicikle. Pa radim tako, većinom na osjećaj se radi, a vremenom sam navikao. Osobe sa oštećenim vidom se teško kreću. Kod kuće kažu mogu sami da se kreću, ali ima veliki broj onih koji se ne mogu dalje kretati bez nečije pomoći. Slabovidni i slijepi, znači nekom vidi donekle i tako to koji sam, ali ima onih baš koji ne vidi, koji treba baš pomoć. Da je stalno neko uz njega i da mu pomogne. Međuopštinska organizacija slijepih i slabovidnih osoba Doboj je jedna od najstarijih organizacija koja postoji već 62 godine. Ova organizacija održala izbornu skupštinu na kojoj su izabrani novi članovi skupštine, izvršnog i nadzornog odbora te predsjednik i potpredsjednik udruženja na mandat od 4 godine. Mlada prnjavorska tekvandoistkinja Elda Mešić na evropskom prvenstvu u Solunu osvojila je srebrnu medalju u juniorskoj konkurenciji. Tim povodom načelnik opštine Prnjavor Siniša Gatarić za nju i njenog trenera Branislava Njegovana upriličio je prije. Elda Mešić, učenica prvog razreda srednje škole smjer bankarski tehničar, ima tek 16 godina niže sportske uspjehe na evropskoj sceni. Do srebra u Grčkoj na evropskom prvenstvu u veoma jakoj konkurenciji među 700 takmičara iz 31 zemlje došla je zahvaljujući svom trudu, radu, upornosti i borbenosti. Treniram 2008. godine, bila sam na evropskom prvenstvu u Grčkoj gdje sam osvojila drugo mjesto. U prvom kolu sam pobijedila takmičarku iz Velsa, u drugom krugu takmičarku iz Rusije. U polufinalu sam pobijedila Ukrajinku, a u finalu sam izgubila od takmičarke iz Slovenije zbog povrede nosa koju sam dobila sa takmičarkom iz Rusije. Eldinim uspjehom ponose se i u njenom matičnom klubu. Štaviše, njen trener Branislav Njegovan kaže da Mešićeva ima odlične predispozicije za veliki sportski uspjeh. Ovom prilikom se zahvalio načelnik opštine na prijemu, na ukazanom priznanju. Također nadam se da smo opravdali očekivanja načelnika opštine sa rezultatom na evropskom prvenstvu. Tekvondo klub Prnjavor ima kontinuitet u ostvarivanju dobrih rezultata na međunarodnim takmičenjima i nadam se da ćemo uspjeti nastaviti sa tom tendencijom. Eldu čeka i odlazak na svjetsko prvenstvo u Italiji na jesen. Ono što je svakako dobra je stvar što ja lično znam da Elda trenira u klubu koji je pod nadzorom trenera Brane Njegovana, čovjeka koji je poznavalac ove drevne borlačke vještine i neko koji je stvarno u proteklom periodu stvorio veliki broj mladih sportista koji su pronijeli slavu opštine Prnjavor. Ja se nadam da će to tako biti i u narednom periodu. Evo, Eldu već u nekom narednom periodu čeka svjetsko prvenstvo koje će na jesen biti i mi ćemo svakako kao opština u okviru svojih mogućnosti i tada pomoći i svakako se nadati da će Elda potvrditi taj rezultat i na svjetskom prvenstvu. Uz poklon načelnik je mladoj Eldi poželio kontinuitet u sportskim uspjesima, dodajući da je ova mlada tekvondoistkinja još jedan dokaz da je Prnjavor rasadnik talenata u oblasti sporta, kulture, nauke. U Republici Srpskoj danas je bilo prohladno i oblačno vrijeme, mjestimično sa slabom kišom, a bilo je i jačih pljuskova na sjeveru. Prema večeri na istoku obilnije padavine, moguće su i lokalne nepogode. Sutra vrijeme promjenjivo do pretežno oblačno, prije podne češća kiša, a popodne rjeđa uz pljuskove, te porast dnevne temperature. U Republici Srpskoj sutra ujutru oblačno uz mjestimičnu i povremeno slabu kišu, tokom dana u mnogim krajevima suvo, na istoku i sjeveroistoku mogući pljuskovi. U ostalim predjelima suvo s vrlo malom vjerovatnoćom za pokoji kraći period s kišom ili pljuskom. Na jugu manje oblaka, sunčano i ugodnije vrijeme. Vjetar umjeren, sjeverozapadni, tokom dana u skretanju na sjeveroistočni. Jutarnja temperatura od 5 do 10 stepeni, najviša dnevna od 15 do 20 stepenica. U petak promjenljivo oblačno vrijeme uz dalji porast temperature nakon svježeg i prohladnog jutra. Popodne su mogući i pljuskovi, a moguća je i grmljavina na zapadu i uz rijeku Drinu. Dnevna temperatura od 17 do 22 stepena.
U subotu, nakon svježeg i prohladnog jutra, dan će biti s još višom temperaturom u sunčano vrijeme i sa sunčanim intervalima. Dnevna temperatura od 19 do 23 stepena Celzijusova. U nedjelju, nakon svježeg, ali manje prohladnog jutra, dan će biti ugodan u sunčano vrijeme i sa sunčanim intervalima. Dnevna temperatura kreteće se od 19 do 24 stepena Celzijusova. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Pokrenut postupak likvidacije Banke Srpske. Mitinzi i vlasti i opozicije 14. maja u Banja Luci. CIK raspisao lokalne izbore u BiH za 2. oktobar. Derventa, uručeni ključevi stanova za 22 korisnika porodica poginulih boraca i ratnih vojnih invalida. Modrića, prvi kružni tok pušten u upotrebu. SDS i Srpska radikalna stranka Prnjavor, podrška zajedničkom kandidatu za načelnika. Sutra promjenljivo do pretežno oblačno i kiša. Ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.